Dobar dan. Petak je 13. a za naših 60 minuta danas najavljujemo. U susret Međunarodnom danu čišćenja obala Zero Waste Montenegro u akciji. Koje lokacije su se našle na njihovoj mapi? Šta mora da posjeduje najbolji somelijer Crne Gore? Kakvu nagradu će ponijeti pobjednik takmičenja koje se bliži? U Podgorici priređen omaž Bori Đorđeviću. Kratke vijesti u nastavku čućemo od Katarine Drašković. Kaća, izvoli. Dobar dan, Nina. Evo najvažnijih vijesti do 17 sati. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović primio je Borisa Rugea, pomoćnika generalnog sekretara NATO-a. Milatović je istakao da jačanje kredibiliteta Crne Gore kao članice NATO-a ostaje jedan od ključnih spoljnopolitičkih prioriteta države. On je naglasio da posjeta Rugea potvrđuje predanost NATO-a regionu Zapadnog Balkana kao strateški važnoj regiji. Posebno je istakao značaj NATO-a u kontekstu globalne bezbjednosti, što je postalo još očiglednije uslijed rata u Ukrajini. Pored toga što predsjednik države Jakov Milatović želi da bude i predsjednik vlade i skupštine i gradonačelnik, on priprema teren da nastavi saradnju sa konstituentima antivladinog bloka i nakon lokalnih izbora, saopšteno je iz Evrope Sad. Dodali su da Milatović izmišlja da je lider PES-a Milojko Spajić predlagao saradnju sa Demokratskom partijom socijalista. Milatović također, kako su kazali, dok se zalaže za povećanje plata, vraća zakone koji to omogućavaju. Luka Bar je jedan od najznačajnijih infrastrukturnih objekata i ima ključnu ulogu ne samo za Crnu Goru, već i za region Zapadnog Balkana, poručio je ministar pomorstva Filip Radulović. Ministar smatra da Luka Bar nije dovoljno iskorišćena, te da ova vlada ima namjeru da ulaže u lučku infrastrukturu. Radulović je kazao da Luka ima dobru poziciju i da se mora iskoristiti kako bi se povezali sa evropskim i svjetskim tržištima. Klub poslanika Bošnjačke stranke predao je danas u skupštinsku proceduru predlog rezolucije o genocidu u Šahovićima. Navedeni predlog potpisalo je svih šest poslanika te partije. Predlog rezolucije iniciran je od strane odbora za obilježavanje 100-godišnjice genocida u Šahovićima, na čijem su u čelu Reis Islamske zajednice u Crnoj Gori, Rifat Fejzić i akademik Šerbo Rastoder. Kotorska policija oduzela je u Tivtu vozilo marke Audi Q8 čeških registarskih oznaka kojim je upravljala Tamara Zvicer. Kako se navodi iz uprave policije, ovo vozilo je ukradeno, a potražuje ga Interpol. Protiv Tamare Zvicer biće podnijeta prekršajna prijava zbog sumnje da je počinila prekršaj iz carinskog zakona. Podgorički vatrogasci uspjeli su da ugase požar i spasu ženu i dijete u jednoj od zgrada u naselju Zagorić, kazao je za prvu VD komandira službe zaštite i spašavanja glavnog grada Zdravko Blečić. Do požara je došlo oko 14 sati kada se kuhinja zapalila. Nedugo nakon toga žena je kolabirala, ali je hitna pomoć reagovala na vrijeme, kazao je Blečić. Direktor kliničkog centra Crne Gore Aleksandar Radović je najavio da se početak transplantacije matičnih ćelija očekuje do kraja godine i to u saradnji sa Beogradskom vojno-medicinskom akademijom. On je to saopštio na otvaranju prvog kongresa hematologa Crne Gore sa međunarodnim učešćem koji je otvoren juče u Budvi. Prema najavama Uprave za saobraćaj, tunel Klisura na putu Kolašin-Berane biće otvoren od 17 sati. Završetkom radova na instalaciji i testiranju opreme za radiosignale u tunelu stvoreni su uslovi za normalizaciju saobraćaja na putnom pravcu Berane-Kolašin preko Lubnica, koji je prethodnih dana bio zatvoren u vremenskom intervalu od 9 do 15 sati. Vaterpolisti Jadrana od 18 sati i 30 minuta igraju najvažniji meč na kvalifikacionom turniru za plasman u Ligu šampiona. Novljani se sastaju sa domaćim Jugom, glavnim konkurentom za prvo mjesto. Jadran je sinoć u prvom kolu savladao Banja Luku 35-3. U grupi su još Dinamo Bukurešt i Barcelona, a samo će pobjednik turnira obezbijediti kartu za elitno evropsko takmičenje.
U Crnoj Gori u subotu oblačno i hladnije sa kišom. Jutarnja temperatura od 2 do 16, maksimalna dnevna od 6 do 19 stepeni. U glavnom gradu hladnije i sa kišom do 14 stepeni. Ostanite uz 60 minuta. Mi se ponovo vidimo od 19 sati. Kaća, hvala na uključenju. Nakon tematske svirke u Nikšiću i u Podgorici je održan omaž Bori Đorđeviću. U Kosmos knjižari danas su se okupile kolege, poštovaoci, fanovi rock muzičara i pjesnika kako bi odali počast, ali i prisjetili se njegovog stvaralaštva i nasljeđa. Rock muzičar, frontmen grupe Riblja čorba, pjesnik Bora Đorđević ili sinonim za umjetničku hrabrost i originalnost, neprestano istražujući granice muzike i poezije u svojim dijelima koje su inspirisale generacije. Na omažu ovom vječitom intelektualcu govorili su njegovi prijatelji i kolege. Taj njegov boravak ovdje u Crnoj Gori sredinom jula ostavio na mene dubok utisak. Pravili smo koncert Riblje čorbe na trgu u Nikšiću i Borino književno veče u biblioteci u Podgorici. Tokom tih 4-5 dana provedenih sa njim, prisjećao sam se da su njegove pjesme od mog djetinjstva bile uz mene. Njegov uticaj na moje odrastanje, sazrijevanje, muzikom i pjesmama, ali i pojavom, bio je tako veliki da mogu reći da je Riblja čorba dio mog života od kada znam za sebe. Borina strast i ljubav prema muzici bila je neizmjerna. Živio je svaki svoj stih, svaku notu. Čovjek velike duše, čiji su talenat i energija oplemenjivali sve one koji su slušali njegove stihove, a posebno one koji su imali sreće da ga poznaju. Tokom skorašnjeg druženja pričao mi o tome kako sprema novi album, koji će se zvati Ljubav i smrt, i jednom prilikom da smo se negdje vozili, povezao je telefon na moj muzički uređaj u autu kako bismo ga preslušali. Prije toga me pitao da li sam siguran da želim da ga čujem, jer je album veoma tužan. Slušao sam te njegove nove pjesme i kod nekoliko pjesama na novom albumu osjetio sam svu dubinu i tugu tih njegovih stihova i muzike. Čak i na sahrani Bora Đorđević pokazao da je poseban. Na vječni počinak je ispraćen tako što su prisutni pjevali pjesmu Pogledaj dom svoj anđele. Plakali su i aplaudirali istovremeno. Dirljiva, potresna i nadrealna scena. Bora i sebi i Ribljoj čorbi omogućio tom pjesmom vječnost. Ona će trajati koliko bude trajao jezik kojim govorimo i na kome je on pisao svoje pjesme. Koliki je Bora bio intelektualac, književnik Aleksandar Ćuković napominje da je napisao 10 knjiga kao srž posmatranja kako je Bora vidio svijet i zbog čega je zapravo imao potrebu da piše. On je tu neku veću pjesničku slavu, uslovno rečeno, dobio, kako je Peđa pomenuo, velikom nagradom Ivo Andrić i nekako skrenuo pažnju knjigom Pusto ostrvo, iako mu je to 10. knjiga po redu i nekako predstavlja i komprimat ovog njegovog zrelijeg stvaralaštva. Prijatelj iznad svega, tako ga opisuje kum, bokserski šampion Mijo Perunović, koji se prisjeća situacije iz Minhena gdje je imao meč za titulu interkontinentalnog šampiona. Ujutro rano zazvonio je telefon i javio se Bora na telefonu. O, kume, gdje si, tako običajno, kaže, a koji ti je broj sobe? Ja kažem, šta će ti broj sobe? Mislim da me on zove iz Beograda. Kaže, pa ja sam došao, tu sam na recepciji, kaže, putovao sam cijelu noć vozom. Tako da sam bio stvarno, kao što rekao, nevjerojatno prijatno iznenađen, rekao mu da dođe kod mene u sobu i tako normalno tu večer smo. Taj dan smo proveli zajedno, uveče kasno sam ja boksovao, on mi je davao savjete za vrijeme borbe, navijao i tako dalje. Neleta Karajlić uvijek je u moru Borinih talenata fasciniralo umijeće da je mogao da priča kroz stihove. Bora napiše pjesmu dok konobar donese drugo piće. Mi smo sjedili u estradi, to je jedan kafić u Sarajevu, i onda je počeo da govori kako mu je otišla supruga tadašnja u Beograd kući i vidilo se da mu je onako falila. Jer kako ide ona loza, tako je ta emocija prema njoj bila sve izraženija. I u jednom trenutku se okrene i kaže, avionu slomit ću ti krila. Ja končan Bože budale čovjeka, majko draga, kakav je avion. I on je napisao nešto što je za sat vremena, ajde reći ćemo, napisao nešto što je poslije cijela Jugoslavija pjevala 6 mjeseci kasnije. S
Sinoć je Nele održao prvi koncert u Velikoj Plani od kako nas je napustio Bora. Nosi emocije koje će pamtiti dugo. I ja sam htio da na jednom, u jednom momentu tog koncerta odsviramo jednu pjesmu Riblje čorbe i mi smo je odsvirali. I kad sam vidio kako je publika reagovala na tu pjesmu, kada padne noć, kad sam vidio kako je publika reagovala na tu pjesmu, ja sam shvatio da sam se zeznuo što nisam svirao Riblje čorbe, a ne u Zabranjeno. Omaš čovjeku koji je svojim stihovima i stavom zauvijek promijenio muziku ovih prostora, postavši legenda, protekao je veoma emotivno uz lijepa sjećanja koja njegovi prijatelji, kumovi i saradnici nikada zaboraviti neće. Sa događaja je poručeno da ostanemo u zboru u njegovoj trajnoj misiji, da uz njegove pjesme i dalje rastemo i sazrijevamo. Posljednja pjesma o tebi. Iako gradi karijeru u finansijskom sektoru, Dubravku Mršulju iz Kotora, putevi vode ka umjetnosti. Uoči otvaranja postavke u Podgorici, naša Ana Ćirović se susrela sa njom u izložbenom prostoru. Kako posao u banci i strast ka slikanju idu jedno uz drugo, vidjet ćemo nešto kasnije u prilogu. Tokom narednih dana u više crnogorskih opština bit će organizovane ekološke akcije. Povod je Međunarodni dan, odnosno sedmica čišćenja obala. Suočavanje sa raznim vrstama otpada kao još jedna opomena šta mnogi ne čine ili čine pogrešno za zdraviju okolinu. Također i podsjetnik da se djelovanjem na licu mjesta može dati doprinos i da smo svi mi važni činioci u procesu oslobađanja naše države od izvora zagađenja na dnevnom nivou. Pomenute akcije su inicijativa organizacije Zero Waste Montenegro, koji su projekat nazvali Clean Up Montenegro. U njihovo ime danas je sa nama Dragana Vujsić. Dragana, dobar dan i dobrodošla u 60 minuta. Hvala vam, bolje vas našla. Pa da krenemo odmah od Clean Up inicijative, odnosno projekta. Šta predstavlja zapravo i kako je došlo do nastanka ovog projekta? Prije nego što pomenem Clean Up Montenegro, moram pomenuti Međunarodni dan čišćenja obala, koji se svake godine organizuje 3. subote septembra. To je jedan od najvećih volonterskih svjetskih poduhvata i uključuje svake godine više od 150 zemalja svijeta, naravno osnovan je od strane organizacije Ocean Conservancy prije više od 30 godina i on mobiliše na milijone volontera širom svijeta. Mi negdje vođeni tim primjerom pozitivne prakse osnovali smo Clean Up Montenegro pokret 2017. godine i od tada svake godine u Crnoj Gori organizujemo Clean Up Montenegro akcije. U pitanju je naravno neformalna mreža nevladinih organizacija, zatim organizacija civilnog društva i neformalnih grupa građana koje žele da zagovaraju za čistiju životnu sredinu, da za umanjenje postojećeg otpada, također i da čiste postojeće lokalitete u Crnoj Gori. Koliko učesnika ove godine očekujete? Imamo malo nestabilne vremenske prilike, što sve utiče i na dinamiku organizacije događaja na otvorenom, kao što je ovo slučaj. Što se tiče Clean Up ove godine, do sada nama je bilo uključeno više od 300 volontera. Ove godine broj članica je duplo veći, a također i broj lokacija. Trenutno imamo preko 20 lokacija koje su zvanično potvrđene i taj broj se povećava kako smo sve bliži akcijama čišćenja. Tako da ove godine broj će biti očekivano puno veći. Evo, po nekom mom podatku znam da ćemo samo kroz 3 akcije čišćenja od ovih postojećih 20 mi obuhvatiti više od 300 volontera, jer imamo dosta mladih. Što se tiče promjenjivih vremenskih prilika, svi smo svjedoci da se vremenske prilike mijenjaju iz minuta u minut. Tako da iz tog razloga mi smo se ove godine odlučili da Clean Up Montenegro umjesto jednog dana, kako je do sada bilo, bude organizovan kao Clean Up nedjelja od 14. do 22. septembra, da u slučaju kada dođe do pomjeranja, evo ovo prvi slučaj 14. septembar, da može da se pomeri na neki naredni dan koji ima bolje vremenske prilike. Koliko je ovoga puta opština uključena?
Ovaj put uključili smo, ja mislim, više od 15 opština. Tako da mi smo nastojali da obuhvatimo što veći broj opština, ali kako znate nije uvijek moguće naći organizatore, to jeste koordinatora akcija u tim opštinama, ali ono što je novo jeste da ove godine mi smo uključili edukacije. Tako da naš cilj je bio da obuhvatimo što veći broj opština ili akcijom ili edukacijom, u najboljem i idealnom slučaju oboje, kako bismo i podizali svijest, edukovali najmlađe, u pitanju su djeca i mladi, i radili akcije čišćenja. Tako da zajedno, simultano i sa akcijama i sa edukacijama obuhvatili smo preko 20 opština. Negdje si već napomenula, to jest nagovijestila, da CleanUp nije samo projekat, već mreža članica. Ko može da postane članica? Koliko trenutno mreža ima članova, na osnovu čega se to postali? Da, CleanUp Montenegro nije samo akcija koja se organizuje jednom godišnje i tu se završi. CleanUp Montenegro je neformalna mreža članova koje čine nevladine organizacije, zatim organizacije civilnog društva i neformalne grupe građana koje negdje sa nama dijele tu sličnu ili istu misiju i viziju. CleanUp Montenegro ove godine su više od 100% uvećao. Dakle, imamo 40 članica trenutno i na moje veliko zadovoljstvo subjekti sami iniciraju da postanu članovi naše mreže. Tako da mreža se konstantno uvećava i samim tim njen uticaj veći. Negdje i snaga i efekt dolazi do izražaja kada ste skupa. I sama svrsishodnost svega što se radi dolazi do izražaja. Što se tiče konkretno akcija o kojima govorimo, da li je potrebno građani da se prijave ili naprosto samo da dođu na određenu lokaciju? Da neka konkretna forma za prijavu postoji, ne postoji. Tačnije, građani ukoliko žele mogu da posjete naše društvene mreže. Tamo postoje Google forme za volontere, ali kako to već obično biva, građanin se informiše putem društvenih mreža o lokacijama, datumu, vremenu i onda vidi koja mu lokacija najbolje odgovara. Ishodno tome, on se samo pojavi na dan akcije, tako da nije potrebna neka konkretna forma, da kažem. Svakako je važno i korisno da nagovijestimo da ovoga puta se ne radi isključivo sakupljanje otpada, već i revizija. Tako je. Šta bi u praksi značila ta revizija otpada? Da, revizija otpada je ono po čemu je CleanUp Montenegro, ali i Međunarodni dan čišćenja obala prepoznatljiv. Revizija otpada pokreta Break Free from Plastic je ta, da kažem, građanska naučna metodologija po kojoj se prebrojavaju, a zatim dokumentuju količine, to jeste broj brendova, to jeste jedinica ambalaža različitih brendova, kako bi se vidjelo koji su brendovi, svjetski i nacionalni, najodgovorniji za zagađenje. Da objasnim, problem se posmatra u korijenu. Građanin jeste zagađivač, ali problem je mnogo dublji od toga. Zapravo je proizvođač pravi zagađivač jer on kreira ambalažu, odnosno proizvod koji nije ekološki prihvatljiv. Zato mi rezultatima koje ostvarimo sa revizije, statistički rezultati, nastojimo da zagovaramo ka tim brendovima kako bismo ih podstakli da razmisle i redizajniraju svoju ambalažu. Da, svakako veća je šteta od plastike ukoliko završi u prirodi nego od papira. Recimo, tako je, tako je. Razgradnje. Što se tiče dosadašnjih iskustava, eto već možemo svrstavati na ovaj period kada se praktikovala akcija isključivo taj jedan dan, ali ovako na duže staze, šta ti se čini u razgovoru sa kolegama, sa volonterima i građanima, u kojoj mjeri akcija podstiče na tu svijest da se mora čuvati životna sredina, da nije u redu ponašati se kako se određeni broj ljudi ponaša? Podstiče, znate kako? Pozitivan glas daleko se čuje. Ako neki građanin vidi da se grupa građana na nekoj lokaciji trudi da to mjesto za život učini i boljim, negdje se makar u podsvijesti razvije ta misao da možda ne bi trebalo da zagađuje makar to mjesto. Tako da ono što mi želimo jeste da na taj način utičemo na svijest građana. Ja uvijek kažem, pojedinačni napori su odlični, pozitivni su. Ali kad se svi udružimo i kad radimo simultane akcije, masovnost je u pitanju. Zato što naši građani, naš mentalitet funkcioniše tako, zašto ja ne bih bacila otpad na to mjesto ako ga je onaj tamo bacio? Mi želimo da idemo onom obrnutom metodologijom i da kažemo, ok, ako on čisti, zašto ne bih ja makar podigao jednu bosu? Da, ili je ne bacio. Ili je ne bacio uopšte. Pošto je to često, nažalost. Da, svakako ta masovnost utiče ovoga puta u pozitivnom smislu. Kako podstaći upravo kompanije da naprosto budu saveznik?
Što se tiče kompanija, mi generalno imamo određeni broj društveno odgovornih kompanija koje nas podržavaju svake godine ili se pridruže akcijama kao volonteri ili nas sponzorišu, to jeste sponzorišu akcije čišćenja. Ali generalno tu je ta revizija otpada. Mi kroz reviziju otpada i nastojimo da podstaknemo te proizvođače koji proizvode takve ambalaže da razmisle o dizajnu svojih proizvoda. Tako da je, da kažem, taj proces nekako dosmjeran. Imamo na jednoj strani one koji su uvijek tu i žele da pomognu i žele da se investiraju. Imamo i ove druge sa kojima želimo da putem komunikacije, da ih podstaknemo da smanje svoj uticaj na životnu sredinu. Da, svakako, tu i dizajn može biti kreativan, gdje negdje suptilno i zanimljivo opominje potrošača da bude odgovoran i da ne baca ambalažu gdje joj nije mjesto. Što se tiče konkretno saradnje sa lokalnim zajednicama i opštinama, ona je jako važna, naročito u ovom dijelu kada treba u nekoliko dana na više lokacije organizovati akcije. Konkretno do sada, kako ste zadovoljni? Mi smo veoma zadovoljni. Generalno, saradnja sa lokalnom zajednicom se i ogleda kroz tu saradnju sa članovima mreže, jer imamo najraznovrsnije članove od edukativnih ustanova, to jest obrazovnih ustanova, do nevladinih organizacija, organizacija civilnog društva, neformalnih grupa građana, a onda kada vide njih, onda se pridružuju i ostali građani koji žele da pomognu. Također, veliku pomoć imamo od medija. Mediji su nam tu veoma bitni da se vijest o ovome što dalje čuje, tako da imamo i odličnu saradnju i sa medijima i to je to. Državne institucije, ambasade? Imamo, da kažem, dobru saradnju zato što državne institucije nas podržavaju kroz ove akcije, na neki način i njima pomažemo. Tako da imamo dobru saradnju sa, recimo, Ministarstvom ekologije, Agencijom za zaštitu životne sredine. Što se tiče državnih kompanija, jako nam je bitna komunikacija sa komunalnim preduzećima jer oni nam i pomažu, izlaze u susret prilikom ovih akcija čišćenja, tako da imamo odličnu saradnju sa njima. A što se tiče ambasada, mislim, saradnja je odlična. Svake godine se makar po jedna ambasada uključi. Recimo, ove godine Klinap je finansiran kroz projekat za čistiju Crnu Goru, skraćeno PAMP, koji je finansiran od strane Francuskog ministarstva za Europu i inostrane poslove, ili ti francuske ambasade. Tako da imamo super saradnju sa svima njima i svake godine nam se makar pridruže na akcijama, sponzorišu jedan dio akcija i sl. Dragana, hvala na svim ovim informacijama. Svakako ćemo pratiti sami tok akcije, najavljivati i u nešto drugačijim oblicima. Eto, možda i zabilježiti na terenu u zavisnosti od toga gdje budete koji dan. Hvala još jednom što si bila sa nama. Hvala vama. A sponzorstvo MTEL-a na predstojećem sajmu knjiga, zatim sa plivačkim klubom koji sada nosi naziv Jadran MTEL. Sagovornica naše Ane bila je Bojana Maraš, šefica MTEL-ove digitalne fabrike. Kao što ste to navikli svakog petka i ovog, slijede minuti posvećeni MTEL-u. Sa nama danas šefica MTEL digitalne fabrike, Bojana Maraš. Bojana, dobar dan. Dobar dan i vam, Ana. Evo, da kažemo par aktuelnosti, šta je to novo u MTEL-u? Pa, kompanija MTEL na samom početku, da kažem, i dalje je apsolutni lider u telekomunikacijama u Crnoj Gori sa preko 40% tržišnog učešća u oblasti mobilne telefonije, ali i u oblasti interneta i kablovske televizije. Najmlađi operator, broj 1, je trenutno u Crnoj Gori. A brojne aktivnosti nas čekaju. Kompanija MTEL još jednom je pokazala da je na pravoj strani, tako da je prije nekoliko dana potpisan sporazum o generalnom sponzorstvu između Sekretarijata za kulturu i sport glavnog grada i kompanije MTEL, tako da će kompanija MTEL biti ponosni generalni sponzor ovogodišnjeg jubilarnog 10. sajma knjiga koji će se održavati od 2. do 6. oktobra u Bemax Areni, a za sve naše nove ali i stare korisnike pripremili smo brojna iznenađenja, tako da prate društvene stranice kompanije MTEL i dobit će na poklon, osim gigabajta, u ovom slučaju i knjige. Ono što je jako bitno naglasiti je da kompanija MTEL, kao i do sada, podržava razvoj sporta u Crnoj Gori, tako da je potpisan sporazum i o generalnom sponzorstvu sa vaterpolo klubom Jadran iz Herceg Novog, tako da će prvi klub u Crnoj Gori nositi naziv MTEL-a u imenu, tako da je Jadran Herceg Novi od sada Jadran MTEL. Do sada su pod novim imenom zabilježili sve pobjede, tako da je kompanija MTEL još jednom pokazala da je na pravoj strani i da podržava prave stvari. Na početku razgovora ste pomenuli tržišno učešće.
Upravo tako, tržišno učešće, kao što sam rekla, preko 40% u oblasti mobilne telefonije, zatim u oblasti interneta i kablovskih usluga. Očekujemo da će stanje ostati tako i do kraja godine, imajući u vidu da svakog dana imamo nove korisnike, ali i da kompanija Emtel marljivo i predano radi na osmišljavanju novih servisa kako bi našim korisnicima uljepšali i olakšali život. Naravno, ne smijemo izostaviti ni aktuelnosti i rad u Emtelovoj digitalnoj fabrici. Pa pogoni digitalne fabrike tokom cijelog ljeta radili su punom parom, održavane su radionice o 3D štampi i 3D modelovanju, kao i radionice o robotici. Ciljna grupa su nam bili učenici osnovnih škola. Radionica je, napominjem, bila u saradnji sa Ministarstvom nauke, inovacije i prosvjete, potpuno besplatna, tako da svi oni koji su željeli mogli su da uče o poslovima budućnosti. A ono što se priprema do kraja godine je veliko takmičenje u robotici svih škola na teritoriji Crne Gore, koju će organizovati kompanija Emtel u saradnji sa Ministarstvom prosvjete. Do tada pripremamo i novu Startup Akademiju koja će biti održana u saradnji sa Telekom Srbije Venture Fondom, koji je do sada uložio u preko 9 startupova. Od toga su 2 iz Crne Gore, tako da ćemo imati priliku i da čujemo njihove iskustva i kako su to uopšte oni došli do investicije. Ono što je bitno naglasiti je da se na našu Startup Akademiju mogu prijaviti ne samo startupovi koji imaju početnu ideju koja može biti pretočena u konkretan biznis, već i oni koji imaju gotovu ideju, očekuju samo investiciju. Svoje ideje mogu prijaviti svakog radnog dana u prostorijama Emtelove digitalne fabrike od 9 do 21 časa, odnosno subotom od 13 do 21 časa, kada je otvoren naš besplatan coworking prostor. Bojana, hvala vam lijepo na razgovoru. Hvala i vama, Ana. Poznavaoci francuskog jezika znaju da u prevodu riječ sommelier označava osobu koja brine o vinu. Šta bi to značilo u praksi u današnjem svijetu? Kompletna i zasebna profesija čiji termin upućuje na visoko obrazovanu osobu i stručnjaka vinske kulture. Poznavanje serviranja, procesa proizvodnje vina, vinskih regija, tipova, stilova, uparivanje vina sa hranom pa čak i načina čuvanja. Nezaboravni vinski spektakl za učesnike takmičenja u somelijerstvu obećava domaćin Klub somelijera Crne Gore ove nedjelje 15. septembra. Šta će biti presudno tokom izbora, kakvu priliku će dobiti oni koji se nađu na vrhu, saznaćemo od našeg gosta, predsjednika kluba, Zoran Avramović je sa nama. Zorane, dobar dan, dobrodošli kod nas. Dobar dan, bolje vas našli. Prije nego pitamo kako se bira najbolji somelijer, da nam približite kako se postaje kvalitetan somelijer u Crnoj Gori. Pa mi smo kao klub dio Svjetske asocijacije somelijera ASI. Primarno se asocijacija bavi edukacijama, ali i uglavnom fokusu ima takmičenje. Znači, bira se nacionalni, znači prvak, prvak Evrope i Afrike i naravno svjetski prvak. To je ono čime se asocijacija najviše bavi, ali naravno na ovo drugo pitanje da odgovorim, kroz naše kurseve koje organizuje klub, koji su edukativnog karaktera i u tri nivoa. Dakle, mi tu pružamo od osnova, dakle, servisa, degustacije, tehnologije, vina, dalje uparivanje hrane i vina, zatim vinske regije, kompletno poznavanje vinske regije i na taj način obezbeđujemo neki preduslov da bi mogli da kažem da napravimo jednog kvalitetnog takmičara. Sa kakvim obično backgroundom dolaze ljudi na kurseve prvenstveno? Da. Jesu li to osobe iz domena ugostiteljstva, turizma ili vas ponekad iznenade da želi da postane somelijer, neko ko zapravo do tada nije imao mnogo dodirnih tačaka sa vinskom kulturom u tom smislu? E pa to je nama isto bilo iznenađenje. Mi se primarno bavimo obrazovanjem profesionalaca, dakle ljudi koji su direktno uključeni. Već imaju podlogu. Već imaju podlogu i taj dio da demistifikujemo, jer ljudi prave pogrešno da somelijer može biti neko i ko nije iz ugostiteljskog svijeta, ono može. Preko noći. Preko noći, ali mi vraćamo zato što osnova je, dakle, taj restoranski flor, dakle, servis i sve ovo što ste pobrojali u samoj najavi emisije. Dakle, primarno treba da bude ugostitelj i neko ko stvarno zaista zna da
da radi sa vinom, da servis vina i sve vezano za vino. I ne samo vino, ali to je dakle primarno. Ono što ja zapažam kao uživalac vina, s druge strane kao neko ko radi u medijima, jeste da posljednjih godina imamo sve više vinskih događaja, saloni vina na nekim atraktivnim lokacijama. Da li biste mogli da povežete popularnost ovih događaja sa možda i većom potrebom za somelijerima od strane, recimo, kompanija, proizvođača, eventualno restorana? Naravno, to ste baš dobro primijetili, ali samo da odgovorim i na drugi dio prethodnog pitanja za ljude koji su zainteresovani. Baš smo bili iznenađeni jer ima puno interesenata koji apsolutno ne planiraju tim da se bave, i čak i vinara koji su bili isto na našim kursima ili prosto privrednika, ljudi koji prosto vole vino. Tako da to mi ne ograničavamo to, ali kažem, sama takmičenje su upućena ka tome. A ovaj trend koji ste spomenuli definitivno jeste dakle prisutan, gdje je sve veće interesovanje za vino, ali sa druge strane, naravno, ja uvijek isto to ponavljam, da je tržište ono koje na kraju diktira. Pa nas ponekad ljudi pitaju zašto ima tako malo somelijera ili zašto nema više. Ja uvijek vratim na pitanje tržišta. Dakle, kao svako tržište, ako tržište traži neku profesiju, ono će naravno biti veće interesovanje. Koje biste onda zemlje izdvojili kao dominantne u tom području? Jesu li to zapravo vinske destinacije poput Francuske, Italije? Da li su upravo to zemlje koje su atraktivne i u smislu somelijerskih događaja i zapravo tržišta? E pa tu ima baš ima upravo baš jedna zanimljivost. Zapravo nisu. Ne. Oni jesu osnivači, oni jesu nosioci svega toga, i oni su prvi počeli, naravno, propagirali tu ideju i kompletnu branšu, ali recimo Japansko udruženje somelijera je preteklo, znači, sve zemlje zajedno. Ja mislim da oni imaju, ako se ne vara, nemojte me držati za riječ, ali oko 200.000 somelijera. Oni imaju toliki, recimo, budžet kao klub da mogu sami da organizuju svetsko takmičenje. Dakle, to je toliko popularno kod njih i naravno zastupljen u restoranima, da je to nevjerovatno. Kod nas, koliko je česta situacija da restorani angažuju isključivo somelijera koji će da radi isključivo taj posao? Kod nas je popularna ovaj multipraktika, je li tako i u tom smislu? Dobro, fleksibilni smo šta da radimo. Ja uvijek kažem, moramo se prilagoditi vremenu i za nešto prosto i društvo i tržište mora da bude zrelo. I onda je to već prava stvar kad i oni spoznaju da jednostavno i njima se donosi korist i u tom dijelu. Dakle, za sad imamo samo nekoliko restorana koji isključivo drže profesiju somelijera kao zasebno, jeste, i da je ta profesija standardizovana i kroz, recimo, ugovor o radu, da je to somelijer. Ostalo je neka mješavina, ali kažem i to je neki proces i prelazni period kad će oni stvarno shvatiti, jer kako idemo ka nekim većim nivoima usluge i skupljim vinima, tu je sve izraženija potreba stručnjaka. Da li imamo klijentelu koja očekuje da u određenom mjestu gdje nalazi svoj komfor i neko zadovoljstvo uživanja i u piću i u hrani, imamo li klijentelu koja očekuje baš somelijera? Da, da, da. Dakle, da li se i tu vezuju ljudi sa određenog područja ili naprosto nema? Crna Gora nije od juče niti vinska destinacija, niti turistička destinacija, nego to datira dugi niz godina. Čak smatram da neka prošlost koju smo mi imali je izuzetno cijenjena. Recimo, sjetimo se našeg Svetog Stefana, gdje maltene nijedna hollywoodska zvijezda nije preskočila da dođe, ili neki fudbalski jas. Tako da što se sa te strane tiče, mi imamo jako zahtjevne klijente. I naravno da oni očekuju da s druge strane imamo i profesionalca koji će znati da odoli tom izazovu. A mi uvijek kad promovišemo naše kurseve i edukacije, mi uvijek kažemo da prosto bi sramota bilo da gost više zna nego onaj ko nudi vino i ko prezentuje vino. Zorane, ima li somelijera naših van Crne Gore?
Koliko održavate te kontakte, veze sa ljudima koji su obučeni, bilo da je kod nas ili negdje vani, iz Crne Gore su, a rade negdje drugo upravo taj posao? Pa to je upravo jedna pozitivna strana ovog našeg, kažem, ove naše aktivnosti, zato što ostajem u kontakt sa tim ljudima i vjerujte da su nam zahvalni, zato što je ta profesija vani mnogo više cijenjena i mnogo više plaćena. I oni ne zaboravljaju da su prvi kurs, recimo, ili prvo znanje su ipak ovdje završili. Tako da imamo taj feedback od njih i često se čujemo. Oni su obično na nekim kruzerima ili nekim prestižnim destinacijama gdje isto zahtijeva se somelijer kao zanimanje. Vi ste predsjednik kluba somelijera Crne Gore, ali dugogodišnji somelijer. Da. Putevi vina su vas vodili i preko okeana. Šta vas je najviše možda do sada u karijeri fasciniralo u smislu domaćinskog aspekta, organizacije, koliko u tom dijelu moraju da se prate standardi koje postavlja internacionalna asocijacija, čiji smo zapravo član kao zemlja? Pa jesam, imao sam prilike da budem takmičar na tri velika internacionalna prvenstva, jedno svetsko i dva evropska. Jedno je, recimo, eto, po meni bih to izdvojio, svetsko prvenstvo u Čile u 2010. godine. To je bilo stvarno fascinantno. Ta organizacija je trajala 7 dana i uključivala je preko 300 učesnika. Mogu da kažem da je bukvalno pola vlade Čile je bilo uključeno u organizaciju, to je koliko je to njima bitno bilo. Dakle, tu je bilo pola ministara sa nama stalno. Dakle, najbolji njihovi kuvari, vlasnici vinarija. Jer oni prosto imaju cilj, imaju jednu agendu koju su zacrtali razvoja i oni je samo slijede. Organizacija je jako zahtjevna, naročito te velike tipa svjetsko prvenstvo ili evropsko prvenstvo, jer prosto broj učesnika je također impozantan, ali nameću naravno i standarde što se tiče i smještaja, to apsolutno mora biti hotel visoke kategorije, ne znam, ima tu dosta toga i teško ispoštovati sve to. Ali kada uporedite šta je vas motivisalo da uđete u somelijerstvo i šta motiviše ovdašnje generacije, nalazite li negdje sličnost ili neke nove momente? Ja sam dugo godina proveo u plantažama radeći u vinskom turizmu i to je negdje inicijalno, to je stvarno posao i zadatak koji ne možete samo da radite za novac, to je i prekovremeni rad i ogromna posvećenost, tako da novac ne može biti ekvivalent. Dakle, morate to voljeti i prosto biti posvećeni. A vidim i da mlade generacije također prosto to vole. Naravno, ako ima i taj finansijski benefit, to je još bolje. Svakako, primarni povod našeg razgovora jeste događaj koji vas očekuje već preksjutra. Dakle, 15. septembar, Hotel Q, je li tako, ovdje u Podgorici, u našem komšiluku. Imate li određene, to jest, pretpostavljam da imate određene segmente takmičenja, žiri, kako funkcionišu samo takmičenje za najboljeg somelijera? Pa mi smo ga, koliko to mogućnosti dozvoljavaju, organizovali na taj način da bude što približniji, naravno, u manjem obimu, recimo evropskom ili svjetskom prvenstvu. Dakle, sastoji se iz četvrtfinala, polufinala i finala. Dakle, putem eliminacije takmičari kroz te zadatke koje rešavaju i praktične i teorijske i degustacije, tu ih eliminišemo i dobijamo tri finalista. I naravno, od to troje biramo finalistu koji će sa i drugim mjestom imati priliku da se predstavi na prvenstvu Evrope i Afrike u Beogradu od 11. do 16. novembra u hotelu Hyatt. Pomenuli ste prije da su u Čileu bili ministri na samom događaju. Hoće biti ministara kod nas, ovih naših? Pa ili pomoćnika ministara. Pa mogu evo da pohvalim Ministarstvo poljoprivrede koje nas je stvarno ovako pomoglo i razumjelo ovog puta za ovu organizaciju. I ovom prilikom im se zahvaljujem. Ministarstvo turizma.
Ministarstvu turizma se nismo obraćali, tako da ne mogu reći... Što ne znači da nećete u buduće ili oni vama? Naravno, mi ćemo uputiti poziv, mi smo uvijek otvoreni. Svakako, s obzirom da vinska kultura se ipak usko naslanja na više razvojnih oblasti jedne države. Zorane, hvala puno što ste govorili za 60 minuta. Ja se nadam da ćemo u nekom formatu ugostiti i pobjednika takmičenja. Svakako, bit će još povoda za razgovor. Vama hvala na pozivu, bilo mi je prijatno i ovaj dio za takmičara isto također bio zahvalan da prosto ljude animiramo više da se bave tom profesijom. Hvala. Zašto da ne? Hvala još jednom. A nakon priče o vinu slijedi marketinški blok. Zbirka slika nastala pod nazivom Meduza stavlja u fokus ženu. Ona koja se nalazi pred izazovima današnjeg društva. Autorka Dubravka Mršulja kroz 10 slika nastoji da prikaže koliko je teško biti žena u ovom vremenu. Inspiraciju je između ostalog pronašla u ženama kojima je okružena u životu. Iako je mit o Meduzi na najokrutniji način prikazao mitološko žensko stvorenje, ni današnja stvarnost ne prikazuje ženu mnogo drugačije, ni toplije. Večeras od 20 sati u galeriji hotela Q bit će otvorena izložba slika pod nazivom Meduza autorke Dubravke Mršulje. Ona je danas sa nama. Dubravka, dobar dan. Dobar dan i vama. Hvala na ovoj najavi. Evo, o čemu govori vaša postavka slika Meduza? Pa već kako sam i negdje ovaj prethodnih dana rekla, obzirom da je to medijski zaista propraćeno, ova izložba slika je fokusirana na ženu, nosi jednu dozu društvene kritike, suptilno naravno, mislim da sitni koraci najbolje rješavaju stvari. Negdje očekujem da će poruka ove izložbe učiniti da ako ništa, jedan mali broj ljudi negdje spozna koliko je teško biti žena u današnjem vremenu, ne u smislu da nailazimo na koje kakve barijere, već da su zaista veliki izazovi pred nama, kako svake, znači, majke, tako mlade žene, tako žene u godinama, jer jako je teško izboriti se, ostati svoj i nastaviti svoj razvoj. Da, inspiracija žena. Koji su to negdje motivi koji su najviše prožeti ovdje ovim slikama? Dobro, svakako jeste taj mit o Meduzi. Meni je negdje uvijek bio inspirativan i onako mašta bi uvijek mogla negdje da ode daleko po pitanju te tematike, ali ako ćemo negdje ozbiljno stvari uzeti, ja smatram da Meduza kao mitsko biće može u svako doba da se prožme kroz svaku etapu, kroz razno razne društvene okolnosti, jer neću reći da je žena baš razapeta, ali jeste negdje u negativnoj konotaciji onako često prikazana, pogotovo kad se bori za svoje mjesto, kad sebe razvija i negdje traži svoj put. Koje ste tehnike i materijale koristili prilikom pravljanja izložbe? To je isključivo ulje na platnu i negdje, to jeste onako, ja mislim, moj konačan izbor. Jako je interesantna tehnika, dozvoljava da kažem, eto, umjetniku, daću sebi slobodu da kažem to. Dozvoljava jednostavno da mijenja, da razvija svoju ideju i da je prilagođava i dalje. Tako da predstavlja i sama ta tehnika jedan proces. U kom vremenskom periodu su nastajale ove slike? Da li to možda povezujete sa određenim periodom života ili? Ne, nema baš nikakav period. Negdje sam je pomenula, baš onako ličan otisak nema. To je samo moje posmatranje prije svega nevjerovatnih žena koje su uvijek prisutne oko mene kako privatno, tako i poslovno, jer zaista ne mogu reći bez da poznajem i upoznajem nevjerovatno sposobne, jake i pametne žene koje su onako na svom putu uspjeha dosta često rastrzane, ali se i dalje bore. Ono što je zaista zanimljivo jeste da ste vi inače po struci ekonomista, bankar. Kako je došlo do tog poriva i potrebom za slikanjem i izražavanjem tog nečega iznutra, a kroz sliku i crtanje? Dobro, negdje moja interesovanja su cijeli život onako oprečna. U smislu da jako volim umjetnost i u nekoj fazi sam možda to htjela i da upišem, ali eto, možda je bolje što je ispalo ovako. Imam nekako dva tasa u životu, jedan taj koji je onako pragmatičan, jasan, brojčan,
zatim ovaj drugi koji je duševan i jako prirodan i jedan me negdje oslobađa od drugoga, ne stvara namet onom drugom i možda da sam se isključivo profesionalno bavila slikanjem, ja mislim da bi sebi stvorila mnogo veći pritisak. Ovo je sad ovako čista ljubav, čisti dodir sam sa sobom. Otvaranje izložbe biće priličeno večera sa početkom od 20. Evo zašto nikako ne bi trebali da propuste otvaranje, šta biste poručili našim gledalcima? Hoćemo li da iskoristimo ovu priliku da ih pozovemo zapravo? Naravno, naravno. Mislim, svakako mi je zadovoljstvo jer poenta prije svega ovakvog događaja jeste da on ima odziv u smislu da ova poruka ode dalje. Jeli? Čemu nešto reći, podići glas ako nemamo neki auditorij s druge strane, tako da bilo bi nevjerovatno dobro da što veći ljudi se odazove na ovakav događaj, izuzev da kažem mog primarnog, sekundarnog, poslovnog i tako dalje okruženja koje svakako hoće. Hvala vam na izdvojenom vremenu i mnogo uspjeha večeras. Hvala i vama. Ovom umjetničkom pričom smo došli do kraja 60 minuta za ovu radnu sedmicu. Provedite vikend kako vam godi i mi ćemo, a od ponedjeljka smo opet na programu. Doviđenja.